Akcija dodjele novogodišnjih poklon paketića učenicima prvih razreda osnovnih škola sa teritorije opštine Bijelo Polje se nastavlja. Nakon što su uručeni novogodišnji pokloni djeci sa posebnim potrebama iz Oaze i dnevnog centra Tisa, predstavnici opštine posjetili su i osnovnu školu Dušan Korać. Još jednom su nas obradovali, upravo to je bila opština Bijelo Polje i danas su nam poklonili poklone za djecu koja su u inkluziji, djecu iz specijalnih odjeljenja, a i za đake prvake. Tu je bilo negdje oko 130 poklona i zaista smo presrećni, već treći dan slavimo i nekako ova euforija je počela malo ranije nego što inače počinje. Tu su nam predstavnici opštine koji su htjeli da uveličaju ovaj događaj i da podijele sa nama tu sreću. Tako da zahvaljujem naravno opštini Bijelo Polje, našem predsjedniku. Ovo nije prvi put da nam šalju poklone, dakle iz godine u godinu sjete se naših đaka prvaka i naravno onih kojima treba malo više ljubavi nego što inače dajemo ili dobijem. Dakle, tradicionalno već petu godinu opština sprovodi ovu akciju u saradnji sa osnovnim školama sa područja opštine Bijelo Polje. Ove godine je obuhvaćeno 657 učenika osnovnih škola, đaka prvaka. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim svim direktorima osnovnih škola na podršci. Bez njihove pomoći ova akcija ne bi bila toliko kvalitetno sprovedena.